Mubarek dani mjeseca Ramazana sa sobom donose posebno ozračje, a to se osjeti i na području Medžlisa Islamske zajednice Banja Luka. Hafiz Muamir Efendija Okanović, glavni imam Medžlisa Islamske zajednice Banja Luka, ističe da je Ramazan proljeće vjerničkih srca, gdje se vjernici napajaju bereketom ramazanskih dana. Prva trećina mjeseca Ramazana, kao što je zabilježeno u tradiciji, naziva se trećinom Allahove milosti. Rahmeta, kada se neizmjerni bereket, kada se neizmjerna milost spušta na sve one koji uživaju i trude se da dostignu blizinu Allaha uzvišenog. Hafiz Efendija Okanović ističe da i vjernici u Banja Luci u ovim mubarek danima slijede poslanikov sunet, ali i da se trude zavrijediti Allahovu milost kroz različite vidove ibadeta. Hafiz Okanović ističe da su ponosni na aktivnosti koje se vezuju za mlade aktiviste koji tokom mjeseca Ramazana aktivno učestvuju u sprovođenju mnogih aktivnosti. Naši uvaženi volonteri koji rade pri Međlisu Banja Luka, trudeći se da uspostave vezu sa džematom, da uspostave jako vezu sa džematlijama, dijele iftare na dnevnoj bazi od ponedjeljka do srijede, odnosno dijele ramazanske lepenice od ponedjeljka do četvrtka, pokušavajući na taj način taj ramazanski duh raspršiti kroz naše mahale, naše banjalučke ulice, gdje će svaki vjernik, svaki musliman koji živi u Banjaluci imati priliku da mu neko od naših aktivista, volontera, pokuca na vrata. Medžlis Islamske zajednice Banja Luka u saradnji sa medresom Reis Ibrahim Efendija Maglajlić tokom Ramazana priređuje iftare za banjalučke studente. To je jedan poseban ambijent, to je jedan poseban trenutak gdje se naši studenti, zajedno obavljajući akšam nama, zatim zajedno iftareći, dodatno zbližavaju. Hafiz Okanović ističe da su upravo mladi pokretačka snaga koja treba svakom medžlisu, svakom gradu i svakom društvu.